sportsko-kulturni i privredni centar Mejdan Tuzla od 7. do 9. juna 2016. godine. U Tuzli je danas otvoren Međunarodni sajam energetike Energa. Ovaj specijalizirani sajam energetike je jedinstveni biznis događaj u regiji koji kroz sajamsko-konferencijske sadržaje tretira oblasti energije, industrije i rudarstva. Sajam Energa je ove godine okupio ugledne domaće i inostrane kompanije i institucije iz oblasti energije, industrije i rudarstva. Ovo će biti idealna prilika da se prezentuju istraživačka i proizvodna ostvarenja, trendovi i dostignuća moderne energetike. Očekivanja su da Energa i ove godine rezultira brojnim susretima potencijalnih poslovnih partnera i potpisanim ugovorima. Poslovni kontakti, komunikacija koja se ostvaruje na sajmu, čak i na marginama sajma, zapravo rezultira nekom sadržajnom komunikacijom koja otvara nove moguće oblike saradnje. Jako je teško izaći sa podacima koliko i kakvih ugovora je sačinjeno na konkretan način, ali sigurno da pozitivan odziv izlagača i u ovom impresivnom broju kakav je i ove godine daje garanciju da su poslovni kontakti zaista nešto što je ovoga praksa da se naprave i očekuju na sajmu ove vrste. Sajam Energa je prilika da se razgovara i o velikim investicijama kao što je izgradnja bloka 7 termoelektrane Tuzla i termoelektrane u Banovićima koje su već ozvaničene i čija implementacija se u Bosni i Hercegovini očekuje početkom naredne godine. Očekujemo da se na ovom sajmu, jer što je zadatak svih sajmova, ostvari što veći broj poslovnih kontakata i napravi što veći broj poslovnih aranžmana. Ono što je karakteristično za ovaj sajam jeste da je to specijalizirani sajam, sajam koji karakteriše ne veliki broj izlagača, ali kada analiziramo kompanije, privredna društva koje su uzele učešće u ovom sajmu, kada analiziramo njihove prihode, onda vidimo da je to sigurno najznačajniji sajam u Bosni i Hercegovini po vrijednosti prihoda koje ove kompanije koje su danas uzele učešće na ovom sajmu ostvaruju i domaće, kako domaće, tako i strane kompanije. Ja sam siguran da je veliki broj izlagača danas uzeo učešće na ovom sajmu upravo zbog najave realizacije dva mega projekta u Bosni i Hercegovini, to je izgradnja termobloka 7 u Tuzli i termoelektrane Banovićima. I siguran sam da će to biti dodatni motiv da iduće godine, kada već budemo sigurno imali početak realizacije ovih investicija, da će to biti dodatni motiv za sve druge kompanije iz ove oblasti energetike da dogodine uzmu učešće na ovom sajmu. Međunarodni sajam energetike Energa ove godine okupio je više od 100 izlagača iz 7 zemalja. Zemlja partner ove godine je Republika Češka, po čijim se okriljem na sajmu Energa predstavlja 20 kompanija. Česke firme, česka energetika obecnije. Dakle, kao što sam već rekao, u Češkoj ekonomiji energetika igra jako veliku ulogu u svim sektorima. Kako znači iskorištavanje energetike iz obnovljivih izvora energije, fosilnih izvora. Dakle, u svim izvorima energetika je jako značajna. Iz toga češke kompanije se svakako trude proširiti na strano tržište. Ono što je moja želja i namjera ove godine sa učešćem čeških kompanija na sajmu, da se bosansko-hercegovačkom tržištu češke kompanije sektora energetike predstave u pravom svjetlu, a to je ono što oni predstavljaju veliku silu. Dakle, na isti način kao što je češki automobil Škoda se probio, da tako kažemo, na bosansko-hercegovačko tržište i jednim je od najprodavanijih modela, tako želimo da i češke kompanije sektora energetike dođu na bosansko-hercegovačko tržište i da budu uspješne, naravno. Nadam se da će bilateralni pregovori koji će trajati tokom sajma ovdje u Tuzli, nadam se da će biti uspješni i da će u poslovnom smislu spojiti češke i bosansko-hercegovačke firme. Ovom prilikom posebno je istaknuto da je Bosna i Hercegovina bogata prirodnim energetskim potencijalima koji su neiskorišteni. Pogodno smo tlo za vjetro, solarne elektrane i u zadnje vrijeme na izmet, evo, da se tako izrazim, slobodno smijem reći, danas se u Orašju otvara jedna energana koja upravo ide na stajsko gnjojivo kapaciteta 1 MW. Znači, Bosna i Hercegovina zaista ima potencijal energetski koji treba iskoristiti.
Prvog dana sajma održana je panel diskusija o strateškom pristupu investiranja u energetski sektor Bosne i Hercegovine. Obrađene su i teme kao što su razvoj prenosne mreže u Bosni i Hercegovini, investicijski ciklus kapitalnih ulaganja javnog preduzeća Elektroprivreda BiH i Elektroprivrede Hrvatske zajednice Herceg Bosne, te planovi ulaganja i modernizacija rudnika uglja. U naredna dva sajamska dana na Međunarodnom sajmu energetike Energa bit će obrađene brojne teme iz oblasti energetskog sektora. Sportsko-kulturni i privredni centar Mejdan Tuzla od 7. do 9. juna 2016. godine.